vrlo je važno da se, kao što sam već rekla, u najskorije vreme takva odluka donese. Vrlo je važno, i mislim da o tome već postoji izvesan konsenzus i u nekoj našoj javnosti, o tome da šef pregovaračkog tima treba da bude osoba koja će jako dobro poznavati proces pristupnih pregovora, s jedne strane način odlučivanja u Evropskoj uniji, koji će posjedovati vrlo velike i pregovaračke i diplomatske kapacitete. Vrlo je važno takođe da to bude osoba od velikog stručnog integriteta i ugleda i nekog uživa ugled u široj javnosti. Za nas iz opozicije i za parlament u celini od izuzetne važnosti da to bude osoba koja će takođe uživati i poverenje, ako mogu tako da kažem, opozicije, s obzirom da pregovori nisu proces koji će trajati kratko vreme, niti će biti završeni za vreme mandata jedne vlade. Oni će trajati tokom nekoliko godina i zbog toga je važno da taj pregovarač može tu funkciju obavljati i u periodu neke druge buduće vlade. Mislim da je od velike važnosti takođe da uživa poverenje šire javnosti i to su neki osnovne osobine koje mislim da pregovarač treba da ima. Imamo na raspolaganju, po mom mišljenju, nekih dva meseca da uspostavimo naš mehanizam institucionalni koji će pre svega da se odnosi na to na koji način će parlament učestvovati u procesu pregovora, kakav će biti njegov zadatak u odnosu na pregovaračke pozicije koje će vlada predlagati. S druge strane, mislim da moramo da ustanovimo vrlo jasan sistem kontrole pregovaračkog procesa, da vidimo na koji način će parlament efikasno sarađivati i sa civilnim društvom, stručnim udruženjima i svim onim drugim grupama koje će imati zadatak i priliku u pregovaračkom procesu da iskažu svoje interese, mišljenja i prioritete, jer je to takođe važan element u izgradnji nekog političkog i društvenog konsenzusa u postupku pregovora. Parlament će pored toga imati naravno zadatak da mnogo efikasnije još nego do sada prati proces usaglašavanja našeg zakonodavstva sa pravnom tekovinom Evropske unije. Naš zadatak će takođe biti da u narednom periodu unapredimo saradnju sa evropskim parlamentarcima i evropskim parlamentom, a i da s druge strane jako mnogo radimo na unapređenju bilateralne parlamentarne saradnje sa zemljama članicama Evropske unije, jer kao što mnogi kažu, pregovori se zapravo vode sa zemljama članicama Evropske unije i u tom smislu parlamenti zemalja članica, nacionalni parlamenti imaju vrlo veliku ulogu u raznim etapama pregovora i prelaska iz jedne faze pregovora u drugu.